3. novembra prošle godine, dakle, položili smo svečano kamen temeljac za početak izgradnje u Olovu Ahija Branka Šehir džamije. Planirano je da naredne godine, 2019. Ti radovi budu okončani, završeni. Ovo je bio nasušno potreban objekat našem gradu, obzirom da u centralnom ovom gradskom jezgru nismo imali džamiju, imamo potrebu za džamijom. Dugo su trajale naše obaveze, planovi, pripreme vezane za lokaciju, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Na kraju, kad se sve to posložilo, kada smo otkupili od općine lokaciju, 450 kvadrata, uradili projektnu dokumentaciju, onda se stekli uslovi da može krenuti sa izvođenjem radova. Mi smo se 2013. godine pratimili sa općinom Kırşehir. To je jedna manja turska općina. Naravno, za turske prilike, za nas to je jedna veća općina koja broji preko 220.000 stanovnika. U našim prvim susretima i razgovorima da dođe do bratimljenja ciljano smo zamolili, hoćemo, ali da nam napravite džamiju u osmanskom stilu. Imamo potrebu za tom džamijom i oni su prihvatili.